U organizaciji mesne zajednice Kumane, tokom letnjeg perioda u ovom naseljenom mestu, meštani će imati priliku da uživaju u filmskim projekcijama različitih žanrova, pa će tako letnji bioskop startovati filmom Sibir, u kome glavnu ulogu tumači Keanu Reeves. Film možete pogledati u subotu 15. juna od 21 časa u bioskopskoj sali Doma kulture u Kumanu, a ulaz za sve projekcije je besplatan.